Ono što je Narodno pozorište pripremilo za svoj 133. rođendan, malo je pokvario koronavirus. Festival Teatar na raskršću je odložen za septembar, ali nije premijera predstave 1789. kao ni promocija fototipskog izdanja prve knjige objavljene o Niškom teatru. Puno je zanimljivih podataka koji se tiču osnova i početaka pozorišnog života u Nišu. Predstavlja pravi istorijski izvor za sve istraživače kulturnog života Niša do 37. godine i jedno respektabilno delo koje će svakako imati svoje mesto u našoj historiografiji. A istorija kaže da je pozorište od osnivanja do danas prošlo kroz dva perioda. Onaj prvi kada je još bila trupa Sinđelić koja se dovijala kako da obezbedi sredstva za izvođenje predstava u tadašnjoj kafani Evropa. I onaj drugi nakon formiranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Onda kada dolazi do priliva velikog kapitala, do volje političke elite ovoga grada da nešto napravi, tada se pravi i organizuje i Narodni muzej u Nišu, pa i pozorište, i samim tim udara se temelj ovoj kulturi ovoga grada. 133. rođendan pozorište proslavlja u renoviranoj zgradi u kojoj je u posljednjih godinu dana izvedeno 131 igranje, od toga 9 premijera. Učestvovalo je na 12 festivala sa kojih se vratilo sa čitavim nizom nagrada. Svakog posljednjeg ponedjeljka u mesecu smo imali glumački večeri poezije, takozvane, kako smo ih nazvali, odnosno glumci Narodnog pozorišta nisu govorili stihovi i sve to naišlo na dobar odziv kod naše publike. Zgrada Narodnog pozorišta na Sinđelićevom trgu izgrađena je 1939. godine za pozorište Moravske Banovine. Inicijativu za izgradnju nove zgrade pozorišta dao je Marko Novaković, tadašnji ban Moravske Banovine.